Hidroelektrana Pirot je akumulacijana elektrana derivacionog tipa. Elektroprivreda Srbije je izgradila i hidroelektranu i branu sa akumulacijonim jezerom Zavoj radi proizvodnje električne energije. Dodatno je izgrađen kompenzacijoni bazen 2 u funkciji kupališta kako bi građani Pirota imali adekvatno kupalište. Zaključno sa 2018. godinom hidroelektrana Pirot zaključivala je sa gradom Pirotom ugovor o organizovanju kupanja građana na izgrađenom kupalištu. Od 2019. godine pa do danas gradska uprava grada Pirota nije poslala zahtjeve za zaključenje ugovora organizovanja kupanja na izgrađenom kupalištu. Zaključenim ugovorima do 2018. godine Gradska uprava grada Pirota preuzimala je obavezu kompletnog organizovanja rada kupališta, a hidroelektrana Pirot je obezbeđivala vodu za kupalište, navodi se u saopštenju EPS-a. Dalje se navodi da od 2019. godine grad Pirota ne izvršava obaveze održavanja kupališta, koje je sada u lošem stanju i samo zbog toga kupalište namenjeno građanima Pirota ne radi. O svemu ovome obaveštena je Gradska uprava Pirot. Također napomin da hidroelektrana Pirot ispunjava sve obaveze po pitanju bezbednosti građana i ekologije. Nije tačno da hidroelektrana Pirot ispušta vodu mimo zakona. Inspekcija Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede nadzirala je krajem aprila rad hidroelektrane Pirot i utvrđeno je da hidroelektrana Pirot radi u skladu sa zakonom. Inspekcijski nadzor je utvrdio da hidroelektrana Pirot posjeduje važeću vodnu dozvolu kojom su utvrđeni način, uslovi i obim korišćenja vode iz akumulacije, režim rada brane i akumulacije zavoj sa pratećim objekt i način ispuštanja vode u reku Nišavu. Hidroelektrana Pirot svoj rad prilagođava vodostajima na reci Nišavi i paušalna je izjava da je vodostaj Nišave sada visok. Ukazujemo da Hidroelektrana Pirot organizuje rad u skladu sa vodnom dozvolom i svim propisima, a posebno nije tačno da je Hidroelektrana Pirot svojim radom uticala na nedavne nemile događaje na Nišavi, navodi se u saopštenju sektora za odnose sa javnošću javnog preduzeća elektroprivreda Srbije.